Saznajemo sve spremno za početak Pinkovog realitija Zadruga. Ostalo je još samo 5 dana do početka emitovanja dugo najavljenog reality Zadruga, sa kojima se Pink nameračuje da je u novoj sezoni zadrži poziciju najgledanije komercijalne televizije, i to narednih 9 meseci, koliko je u planu da traje novo reality čedo Željka Mitrovića, koje počinje u sredu 6. septembra o 9 časova uveče. Prag glamurosnog kompleksa, izgrađenog za potrebe ovog šovu programa u Šimanovcima, preći će 33 javne ličnosti. Među njima su pevačice Saška Karan i Nada Obrić, frontmenka grupe Viktorija Snežana Mišković, pevačica nekadašnjeg benda Oktobar 1864, Tanja Jovićević, glumica Žiža Stojanović, poznatija kao Cana Fontana i Srećnih ljudi, kafanski pevač Lepi Mića, blogerka Luna Đogani, Zoran Marjanović, kompozitor i udovac tragično stradale pevačice Jeleni Krsmanović, kaskader Uroš Ćertić, starlete Anđela Veštica, Ana Korać, Mina Vrbaški i Maca Diskrecija, tučesnici Pinkovih zvezda Andrijana Radonjić, Zorana Stefanov, kao i Sara Reljić i Slobodan Radanović. Osim honorara na nedeljnom nivou, reality igrači borit će se za novčanu nagradu koju još drži u tajnosti. Za realizaciju Zadruge bit će korišćena najmodernija tehnologija, a u Pinkovom filmskom studiju sagrađen je i pravi grad. U sklopu Zadruge nalaze se vodopadi na jezeru Steve'a Jobsa, koji na svom ostrvu ima veliki platnasti kip ovog velikana. Tu je i trg Bruna Marsa, na kojem se nalazi velika statua ovoga muzičara, kao i jednog od nosilaca svetske pop muzike, dok patu sa bazenima nosi ime tinejdžerske senzacije Justina Biebera. Otkriva izvor blizak produkcije. U reality gradu bit će otvoren i irski pub, prodavnice, radionice, prostorije za rehabilitaciju i izolaciju, koje će biti deo svakodnevnice učesnika. Tu je i parlament gde će donositi, ali i menjati pravila Zadruge. Za one koji ih ne budu poštovali, namenjena je sudnica. U ulici Las Vegas takmičari će moći da se opuste uz piće u noćnom klubu i okušaju sreću u kazinu. Za to će im između ostalog poslužiti nedeljna plata, sagrađeni stakleni soliter u kojima će živeti vođa Zadruge, koje će učesnici i banka birati svake nedelje. Vlasnik Pinka Željko Mitrović najavio da će u šov program uneti bebu, staru svega 8 meseci. Ona će prema njegovim rečima odrastati u realitiju tokom narednih godina.